Pod sloganom Futbalska igra, ljubav koja traje u okviru obeležavanja 100 godina futbala u Pirotu, u sali Doma kulture održana je svečana akademija. Bila je ovo prilika za podsjećanje na istorijske činjenice i razvoj najvažnije sporedne stvari na svetu u Pirotu, koja je, kako je istakao Vladica Tošić, predsednik Futbalskog saveza grada, prepoznata kao uspešan i odgovoran partner u razvoju lokalne zajednice. Futbalski savez grada Pirota predstavlja krovnu futbalsku organizaciju i najmasovnija sportska organizacija u Pirotu. U godini jubileja Futbalski savez je ponosan na 35 futbalskih klubova i klubova malog futbala, među njima i ženski futbalski klub Jedinstvo. I preko 2000 registrovanih futbalera, sudija, instruktora i trenera. Takođe, u okviru saveza rade i stručne komisije, stručna strukovna organizacija futbalskih sudija, stručna strukovna organizacija futbalskih trenera. Futbalski savez grada Pirota i Futbalski savez Pirotskog okruga sprovode i organizuju takmičenja u okružnoj i gradskoj futbalskoj ligi, Kupu grada Pirota jedinstvenom futbalskom takmičenju na prostorima Srbije i regiona koji traje 63 godine, Omladinskoj i kadetskoj futbalskoj ligi, Zimskoj futbalskoj ligi, Minimaxi ligi Pirot i realizujemo brojne programe bazičnog futbala u saradnji sa Futbalskim savezom regiona Istočne Srbije i Futbalskog saveza Srbije. Prva futbalska lopta u Pirot je doneta 1919. nakon čega je osnovan i futbalski klub Polsk. Futbol na području Pirota doživljava ekspanziju posle Drugog svetskog rata, posebno 50. godina prošlog veka, kada dolazi do formiranja velikog broja futbalskih klubova. Brojni klubovi i odigrane utakmice nametili su potrebu osnivanja futbalske organizacije koja će samostalno voditi takmičenje na ovom području. Pirotski podsavez osnovan je 1958. godine, a Okružni futbalski savez 1992. godine. U godine jubilera ponosni smo na naše klubske rezultate. Radnički je među vodećim ekipama u prvoj ligi, a pet naših klubova u vrhu zone istok. Pirot je bio i ostaće futbalski grad, poručuje Sabine i Ivan Hadžiđorđević, generalni sekretar Futbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Sadašnje rukovodstvo Futbalskog saveza Pirota i Pirotskog okruga je značajni činilac u radu Futbalskog saveza regiona Istočne Srbije i zauzima značajno mesto na položajima u našem regionu Istočne Srbije, a i samog Futbalskog saveza Srbije u celini. Tako će i dalje biti jer su oni nezamenljivi činilac u radu. Dozvolite mi da vam u svoje ime, u ime predsednika Futbalskog saveza regiona Istočne Srbije Novice Tončeva, u ime celokupnog rukovodstva Futbalskog saveza regiona Istočne Srbije čestitam ovaj značajni jubilej i da vam poželim puno uspeha u daljem radu i neću propustiti rečenicu koju svaki put izgovaram kada dođem u Pirot. Pirot je futbalski grad. Tokom akademije podeljene su i zlatne plakete futbalskim klubovima u okrugu, predstavnicima Futbalskog saveza Srbije, javnih preduzeća, ustanova, pojedincima i medijima za doprinos razvoju i unapređenju futbala u Pirotu.